U Smederevu i okolini utorak pretežno sunčano i prijatno toplo vreme. Duvaće slab do umeren, jugoistočni vetar, a pritisak će biti iznad normale. Minimalna temperatura je danes, maksimalna do 19 stepeni. Narednih dana oblačno vreme sa povremenom kišom i manjim padom temperature. Biometroške prilike će nepovojno uticati na cerebrovaskularne i nernolabilne bolesnike, te gobe mogu osjećati asmatičari u oblastima sa maglom u jutarnjim satima.